Nalazimo se u specijalnom rezervatu prirode Okanj Bara. Iza mojih leđa izvode se izuzetno bitni radovi. O čemu se zapravo radi? Popričat ćemo sa gospodinom Milošem Bibinom, potpredsjednikom udruženja Okanje Lemir, koji su upravljači specijalnog rezervata Okanj Bara. Na samom početku, dobar dan. Dobar dan. Kakvi se radovi izvode upravo iza naših leđa? Iza naših leđa se izvode radovi na kanalu 29 slivnog sistema Kumane 2. Radovi se izvode u okviru projekta unapređenja vodnog režima specijalnog rezervata prirode Okanj Bara, koji smo sačinili u saradnji sa Pokrajinskim zavodom za zaštitu prirode i Pokrajinskim sekretarijatom za zaštitu životne sredine. U okviru kog projekta, koga finansira? Finansira ga Evropska unija, znači to je Evropska unija agenda za zelena agenda za Srbiju, isfinansira se znači iz sredstava Evropske unije, vlade Švajcarske, Švedske, naše vlade i Evropske banke za razvoj. To što se odvija u okviru procesa projekta razvojnog fonda Ujedinjenih nacija za Srbiju. U kojoj dužini se izvode radovi i šta konkretno? Konkretni radovi se sad izvode na kanalu K29, oni se izvode u dužini od oko 6 km. Osnovna stvar je da se postojeći cevni propusti koji su manjeg profila i koji su zaronjeni, oni se menjaju, radi se novo profilisanje, postavljaju se veće cevi i cilj svega toga je da se dotok vode u kišnom periodu poveća dotok vode kapacitete da bi se napunile bare Crvenka i kanal Čikos koji se nama nalazi iza leđa. U kakvom stanju se trenutno nalazi specijalni rezervat prirode Okanj Bara i ukoliko ima stepena zaštite? Što se tiče same situacije, ovo je sada jesen. Pozna jesen, evidentan je nedostatak vode. Inače, što se tiče biljne vegetacije, zbog čega smo mi najviše proglašeni, je izuzetno bogata biljna vegetacija. Mi imamo tri stepena zaštite. Prvi stepen je sama Okanj Bara, to je slano jezero u površini 160 hektara, a ostale površine su od ukupno do 5480 hektara, su pašnjaci, trstici, livade i oranične površine. Ovde ima i određeni broj životinja? Ima, naravno. Pre svega ovde ima tri sela koje gravitiraju, to su Lemir, Taraš i Kumane, nekoliko hiljada grla stoke ima na ispaši i krajnji cilj svega ovoga je kada se to bude završilo, kada se ceo projekat bude završen, da se stvori mogućnost za formiranje jedne veće vodene površine, plitke površine, koja bi jako pomoglo stočarima za ispašu, lovnoj divljači i okupni biodiverzitet Okanja bi se jako popravio. Ovde vidimo u našoj neposrednoj blizini i bunar. Tako je. Postoje bunari, to su bunari koji su zatečeni i oni to ljudi koriste za ispušu. Jer vidite, sada nema vode u kanalu, oni moraju da se snalaze da napajaju svoju stoku. Praktično rečeno, kiša ne pada tokom cele godine. Podjednako, određene količine su dovoljne u toku jedne godine, zar ne? Pa, znate kako je. Najbolje je u proleće. Došlo je do disbalansa između podzemnih, nadzemnih i površinskih voda, tako da su vrlo često ovako sušni periodi. A mnogo je ređe kada je pod vodom. Čitav projekat svodi na to da pokušamo da one vode koje će se prikupiti sistemom prelivnih ustava da ih zadržimo do planiranog nivoa kota koje su predviđene po projektu i da bude što više koristi za ljude koji gravitiraju. Faktički to su korisnici rezervata. Postoje i određeni stepeni zaštite? Tri stepena zaštite. Prvi stepen zaštite je sama ova bara Okanj, rekao sam 160 hektara. Ostale su pašnjaci, trstici, oni su u drugom stepenu zaštite i oranične površine su u trećem stepenu zaštite. Da li ovde postoje možda neki problemi koji se rešavaju? Pa generalno mi nemamo nekih velikih problema. Postoji dobra saradnja sa pašničkim odborima, sa ljudima koji su na terenu. Uvijek bilo kakav problem se rešavamo zajednički bez ikakvih problema. Malo je bilo, ima problema oko odoravanja, ali i to pokušavamo, znate ono, premerimo, upozorimo, nemojte, i mislim da ljudi se povlače, ono što se kaže, da se povuku granice svoga poseda. Da se vratimo još malo na same radove, ko ih izvodi, koliko dugo će trajati? Izvodi ih
poljoprivredno VDP Srednji Banat iz Zrenjanina, oni su uradili projekat, projektnu tehničku dokumentaciju. Ovi radovi su predviđeni da daju negdje do 10. novembra da budu završeni. Počeli su u ponedjeljak 23. i planirali da budu završeni do 10. Znači tu će biti možda nekog prekida zbog vikenda, zbog ovog, ali u principu 10 radnih dana će biti sasvim dovoljno da se ova faza za ovu godinu koja je planirana da se završi. A kolika je vrednost radova? Vrednost radova je negde oko 1.800.000 dinara. Mi smo ta sredstva dobili, kažem, od Evropske unije, Vlade Republike Srbije, Evropske banke za razvoj. A koliko udruženje koje je upravljač broj članova? Koji vode računa upravo specijalno? Pa mi imamo direktno uključenih 6. A i članovi izvršnog odbora se bave time i imamo naša skupština broj nekde oko 40 članova i oni svi uzimaju neki udeo koliko mogu. Mi čak imamo i stipendiste neke, to su mladi studenti iz okolnih sela koji odgovarajućeg usmerenja i oni uzimaju aktivno po potrebi kad mogu da uskoče sa nekim aktivnostima. Na koji način funkcioniše udruženje u finansijskom smislu? U finansijskom smislu mi radimo godišnji program upravljanja. Godišnji program upravljanja kada nam se odobri, mi dobijemo finansijska sredstva iz budžeta Republike Srbije i imamo jedan deo iz naknada koje naplaćujemo korisnicima rezervata. To su naknade koje su po zakonu o naknadama. Nama najviše nam doprinosi Naftagas, to su instalacije, elektroinstalacije, gasne instalacije, cevovodi. I kakvi su planovi u budućnosti? Pa mi pre svega želimo da guramo ovaj projekat da završimo. To će trajati bar još jednu godinu, dve. Kada završimo taj projekat, onda ćemo stvoriti jednu, što se kaže, celinu koja će zaista biti funkcionalna. Projektom će biti obuhvaćeno šta sve? Još osim ovog promjene prostupa, prelaza, planirano izmuljavanje kanala Crvenka, izgradnja ostrova za ptice. Predviđeno je između kanala Čikoš i Bare Crvenka jedan nasip da se izgradi, da bi se pregradilo, zato što je 16 km, pa mora malo da se izniveliše voda, i 4 prelazne ustave. Prelazne ustave se grade zato što bi one automatski prevodile vodu iznad predviđenog nivoa. Hvala vam puno na izdvojeno vreme. Hvala vama.